Predstavnici Raiffeisen banke ugostili su danas jednog od najboljih BiH sportista, Miralema Pjanića, prvog brend ambasadora Raiffeisen banke u Bosni i Hercegovini. Protekle je godina dana od kada smo ozvaničili našu saradnju sa BiH reprezentativcem te smo realizovali niz uspješnih zajedničkih aktivnosti i drago nam je da smo danas imali priliku družiti se s njim. Ovu priliku smo iskoristili i da mu uručimo našu Mastered World Elite karticu, te iskreno vjerujemo da će uživati u pogodnostima koje ova kartica omogućava. Drago mi je što imam priliku postati korisnik Raiffeisen Mastercard World Elite kartice, koja nudi brojne pogodnosti. Mastercard World Elite kartica premium klijentima omogućava pristup ekskluzivnim uslugama kao što su 24/7 concierge usluga, lounge pristup na preko 900 aerodroma širom svijeta te Boingo Wi-Fi.